Dragi učenici, lijep pozdrav i dobrodošli u video lekcije iz hrvatskoga jezika. Danas ćemo se u okviru teme Život na daskama baviti motivom osvete u književnim djelima. Nakon današnjeg ćete sata analizirati i uspoređivati hrvatske i svjetske književne tekstove na sadržajnoj razini, primjenjujući književno-teorijske pojmove vezane uz prozne i dramske vrste. Opisivati univerzalne teme i predodžbe u književnim tekstovima različitoga vremena i mjesta nastanka. Analizirati povezanost književnog teksta s drugim tekstovima prema obradi književne teme, uporabi književnih tehnika, zajedničkim motivima i predodžbama. Interpretirati na osnovi usporedbe književne tekstove s obzirom na društveni kontekst. Zaključivati o sličnostima i razlikama između književnih poetika i književno-povijesnih razdoblja na uspoređivanim tekstovima, te promišljati o europskoj kulturnoj baštini kao dijelu vlastitoga kulturnog identiteta. Za praćenje ove video lekcije pripremite olovku, bilježnicu te računalo, mobitel ili tablet s internetskom vezom. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku. Za početak razmislite i odgovorite. Istražite podrijetlo citata "Osveta je moja i ja ću je vratiti". Koje poznato književno djelo počinje tim citatom? Obrazložite smatrate li osvetu zanimljivom književnom temom. Promotrite sliku i zaključite koji je književni lik pretrpio tešku osvetu zbog svojih postupaka. Usporedite svoje odgovore. Citat "Osveta je moja i ja ću je vratiti" pojavljuje se u Bibliji. Tim citatom počinje Tolstojev roman Ana Karenina, koji tematizira nesretan kraj ljubavi i života istoimene glavne junakinje. Osvetu smatram zanimljivom književnom temom jer joj obično prethodi sukob među likovima čiji se stavovi i postupci razilaze. Osobito je uočljiva u dramama, odnosno tragedijama, gdje je dramski sukob jedna od bitnih odlika književnog roda. Titan Prometej pretrpio je osvetu boga Zeusa jer je ukrao vatru bogovima i dao je ljudima. Kazna za njegovo dobročinstvo prema čovječjem rodu bila je prikovanost za brdo Kavkaz. Pročitajte ulomak Sofoklove Antigone, a zatim slijedite smjernice. Razmislite i odgovorite što je razljutilo kralja Kreonta. Zaključite koje zakone Kreont smatra najvažnijima. Razmislite i odgovorite čime Kreont prijeti onima koji mu ne odaju zločin pogreba. Istražite tko se i kako suprotstavio Kreontovoj zapovjedi. Zatim usporedite svoje zaključke. Kreonta je razljutio ukop Polinikova tijela jer je to zabranio zbog njegova vojnog pohoda na grad Tebu, vlastitu zemlju. Kreont državni zakon smatra važnijim od Božjega. On kao kralj predstavlja državu i ne želi da se tijelo dostojanstveno pokopa, iako time gazi Božji zakon, jer duša ne može otići na drugi svijet ako tijelo nije položeno u zemlju. Kreont prijeti smrću svima onima koji možda znaju za zločin ukopa, a ne prijavljuju tko je krivac. Kreontovoj se zapovjedi suprotstavila njegova nesuđena nevjesta Antigona. Ona je pokopala bratovo tijelo usprkos zabrani i platila kaznu. Kreont joj se osvetio, živu je zatvorivši u grobnicu u kojoj je naposljetku počinila samoubojstvo. Razmislite i odgovorite. Što povezuje mit o Titanu Prometeju i mit o Antigoni? Koje tragične odlike uočavate u djelima Okovani Prometej i Antigona? Usporedite sa svojim zaključcima. Mit o Titanu Prometeju i mit o Antigoni pripadaju antičkoj kulturi i književnosti. Na temelju tih mitova nastale su tragedije Okovani Prometej i Antigona, u kojima glavni likovi tragično stradavaju zbog junačkih odluka o pomoći drugima. I Prometej i Antigona tragični su junaci koji u sebi nose tragičnu krivnju. Prometej se suprotstavlja bogu Zeusu, Antigona kralju Kreontu, te ih čeka tragičan završetak.
Prometeja kazna zatočeništva i patnje na Kavkazu, Antigonu smrt u grobnici. Zatim zaustavite videozapis i pročitajte ulomak Šekspirova Hamleta, a potom slijedite smjernice. Objasnite zašto duh Hamletova oca želi osvetu. Uočite kako Hamlet reagira na njegove riječi. Istražite koje su Hamletove riječi postale opće poznato mjesto koje prikazuje teške životne dileme, poput odluke o osveti ili izbjegavanju osvete i prihvaćanju nepravde. Zaključite čime je rezultirala Hamletova osveta. Usporedite svoje odgovore. Duh Hamletova oca želi osvetu jer ga je brat kukavički ubio dok je spavao, zauzeo njegovo mjesto na prijestolju te uzeo kraljicu za svoju ženu. Hamlet bez razmišljanja želi pojuriti na svoju osvetu čim je čuo da mu je otac bio ubijen. Hamletove su riječi biti ili ne biti postale najpoznatije mjesto kolebanja u ovoj renesansnoj tragediji. Hamlet ih izgovara razočaran životom, nepravdom i činjenicom da ponekad poželi da ga nema, samo da okonča svoju patnju. Hamletova je osveta stricu Klaudiju rezultirala nizom tragičnih smrti, prije svega njegove voljene Ofelije, a naposljetku i majke Gertrude. Hamlet je poginuo u okršaju s Ofelijinim bratom Laertom. Takav krvav kraj doveo je u pitanje svrhu ishitrene osvete. Potom opet zaustavite videozapis i pročitajte ulomak Rasinove Fedre, a nakon toga nacrtajte vremensku crtu događaja koji će dovesti do osvete. Usporedite sa svojim zaključcima. Fedra strahuje da će njezin suprug Tezej otkriti da ju je obuzela požuda prema njegovu sinu Hipolitu koji ju je odbio. Hipolit je zgrožen saznanjem da pomajka gaji nečasne osjećaje prema njemu. Tezej vjeruje laži svoje supruge da je njegov sin Hipolit taj koji je želio obeščastiti. Time je njezin osvetnički plan zbog Hipolitova odbijanja urodio plodom. Uspjela je protiv njega okrenuti njegova oca, koji izaziva boga osvetnika i planira sinovu smrt. Zaustavite videozapis i pozorno pročitajte ulomak Kovačićeva romana u registraturi, te razmislite što je Lauru potaknulo na osvetu. U nastavku pročitajte ulomak o krvavoj svadbi Ivice Kičmanovića i zaključite što je glavni pokretač radnje u romanu u registraturi. Usporedite svoje razmišljanja. Motiv osvete u romanu u registraturi izvire iz lika fatalne Laure. Ona je odlučila da Ivica Kičmanović pod svaku cijenu mora biti njezin. Ivičina zaljubljenost u dobru Anicu u njoj je rasplamsala mržnju i želju za osvetom. Ljubavni trokut, koji je to bio samo u njezinoj glavi, rezultirao je Laurinim obračunom sa svatovima i Aničinim krvavim ubojstvom. U ovome dijelu hrvatskog realizma uočavamo da je neuzvraćena ljubav, odnosno životinska strast, pokretač zločinačkih djela i osvete koja je ugasila mnoge nedužne živote. Na temelju pročitanih prethodnih ulomaka popunite tablicu. Nakon rješavanja tablice zaustavite videozapis i usporedite svoja rješenja. Zaključimo. Motiv je osvete univerzalan. Pojavljuje se i u svjetskim književnostima i u hrvatskoj književnosti. Motiv osvete nije odlika samo jednog književnog razdoblja. Možemo ga pratiti već od antičke književnosti pa sve do suvremenih tekstova. Osveta je čest motiv u zapletu radnje drama i tragedija, a u njezinu su raspletu česte kazne i smrti likova. Književni tekstovi koje smo analizirali, a to su Antigona, Hamlet, Fedra i u registraturi, pokazuju da se zločin nikad ne može ispraviti zločinom, te da osveta usmjerava radnju prema tragičnu raspletu. Na samome kraju današnje lekcije izaberite jedan od ponuđenih zadataka.
Usporedite lik hajdučice Laure iz romana u registraturi s likom Šenoine Klare Grubarove iz Zlatarova zlata. Portretirajte lik fatalne žene u hrvatskoj književnosti. Pročitajte nekoliko novinskih tekstova u kojima se spominje motiv osvete. Istražite u kojim se slučajevima osveta najčešće promatra kao kriminalistički motiv. Napišite kratko izvješće o svom istraživanju. Napišite esej o temi Osveta je kao pijanstvo, nikad nije dosta. Osvrnite se na književna djela koja potkrepljuju ili opovrgavaju ovu tezu. Dragi učenici, nadam se da vam je današnja lekcija bila zanimljiva i korisna. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav!